A mi ćemo nastaviti što se tiče najavi kasnije, što se tiče ove borbe, da vidimo sada. U redu se nalazi Mikovi vodači, Brizan i Tigar. Brizan Osmana Patkovića i Tigar Braće Štrbace. Posle ovog para idemo sa 13. borbom, 13. parom. Amir Dvoženić sa svojim Šibanjom i Denis Balagić sa svojim Džekom. Denis Balagić. Gotovo je ovo. Ovo je gotovo. Probuku. Uključimo se na 4 dara, samo za 2 minute da se malo telefon ohladi da prijedu. Aj, kiša na vam, stari zagrije. Patković je tako, a sudi...